Fudbalski savez Baden-Württemberga sa ženskom ekipom bio je u poseti Somboru u sklopu redovnih priprema za nastavak sezone. Bitan je ovaj sportski susret, u stvari prijateljski susret, koji želi da podigne ovu saradnju na viši nivo, a kao što znate, sport je idealan put upravo za tako nešto. Takođe, u goste su nam došli fudbalski klub Spartak iz Subotice, koji je prvak države kada je u pitanju ženski fudbal, i jednostavno želimo da dovedemo ono što je kvalitetno, ono što treba da mi sledimo u Somboru, da bi sutra i mi dobili jedan fudbalski klub, ženski, i normalno da to postane na neki način i tradicija, a na neki način sigurno to okupljanje mladih je vrlo korisno. Kao što vam je poznato, ženski fudbal je vrlo popularan u svetu i normalno da i mi želimo sada da idemo tim putem. Ženski fudbalski klub Spartak iz Subotice odazvao se pozivu, a kao glavni razlozi dolaska navedeni su afirmacija ženskog fudbala u Srbiji, kao i razmjena iskustva u radu sa ženskim selekcijama sa gostima iz Nemačke. Posebno nam je drago da možemo da pomognemo u reaktiviranju kluba u Somboru i da odigramo utakmicu sa jednom selekcijom iz pokrajine koja dolazi iz zemlje koja je vice šampion sveta u fudbalu, u ženskom fudbalu. Mislim da će Spartak i kasnije da se odazove na sve ove pozive. Gosti iz Nemačke tokom boravka u Somboru trenirali su na stadionu Radničkog, a odigrali su meč sa ekipom Spartaka. Zatim su posetili Novi Sad gde je odigran meč sa ženskom ekipom Vojvodine.